toplotna pumpa i solarni paneli, kombinacija koju prodavci nazivaju grejanjem budućnosti, ekološkim rješenjem i investicijom koja se sama isplati. Ali da li je to stvarno tako? U ovom videu razbijamo mitove, pokazujemo realne podatke i objašnjavamo zašto ova kombinacija često donosi razočaranje. I najvažnije, u drugom delu videa radimo realnu matematiku potrošnje i pokazujemo koliko vas sve to stvarno košta. Zato ostanite do kraja, jer brojke ne lažu. Nalazite se na kanalu Radionica, ostanite do kraja, hvala. Toplotna pumpa ne proizvodi toplotu. Ona je prebacuje iz spoljašnjeg vazduha, zemlje ili vode u unutrašnji prostor. Radi na principu kompresije i ekspanzije radne supstance, kao frižider koji greje umjesto da hladi. Kompresor sabija gas, izmjenjivač toplote preuzima energiju i ta energija se prenosi na sistem grejanja. Efikasnost zavisi od spoljašnje temperature, kvaliteta instalacije i tipa sistema. Postoje tri glavna tipa toplotnih pumpi: vazduh-voda, voda-voda i zemlja-voda. Vazduh-voda je najčešća jer je najlakša za instalaciju. Uzimaju toplotu iz spoljašnjeg vazduha i prenose je na vodu u sistemu grejanja. Ali efikasnost drastično opada kada temperatura padne ispod 10 stepeni. Tada se uključuje elektrogrejač i potrošnja struje naglo raste. Voda-voda je najefikasniji sistem jer koristi toplotu iz podzemne vode, ali zahteva kopanje bunara, jedan za izvlačenje vode, drugi za vraćanje. Potrebna je dodatna elektropumpa da voda cirkuliše koja troši od 1 do 2 kW konstantno. Zimi može da se zamrzne povratni bunar, troškovi održavanja su visoki, investicija je velika, ali efikasnost je najbolja ako se sve uradi kako treba. Zemlja-voda koristi toplotu iz zemlje. Postavlja se horizontalni ili vertikalni kolektor. Vertikalni zahteva bušenje dubokih rupa, horizontalni zahteva veliku površinu. Efikasnost je stabilna, ali cena instalacije je visoka i zahteva dozvole i geološku analizu. Toplotne pumpe nisu predviđene za radijatorsko grejanje. One ne postižu temperature kao klasični kotlovi. Dok kotao greje vodu na 70 do 80 stepeni, toplotna pumpa greje na 35 do 45 stepeni. To je dovoljno za podno grejanje, ali nedovoljno za radijatore u starim kućama. Zato se često dodaje elektrogrejač, koji troši struju kao TA peć. To nije efikasno grejanje, to je direktna potrošnja. Pumpa zauzima prostor, unutrašnja jedinica, spoljašnja jedinica, cevovodi. Izmjenjivač toplote je mali, a u njemu se brzo hvata naslaga. Kamenac, prljavština, mikrobiološki film, sve to smanjuje efikasnost i povećava potrošnju. Prve godine sve radi kako treba, ali već druge godine računi rastu. Treće godine pumpa radi duže da postigne istu temperaturu i gubici postaju ogromni. Uzmimo primjer toplotne pumpe od 9 kW sa elektrogrejačem od 12 kW. U januaru prosječna dnevna potrošnja je 40 kWh. Za 30 dana to je 1200 kWh. Ako je cena struje 15 dinara po kWh, račun je 18.000 dinara. Ali ako se pređe u crvenu zonu, cena skače na 25 dinara po kWh. Račun ide na 30.000 dinara, a to je više nego grejanje na pelet. I to bez uračunatih troškova servisa i amortizacije. Prodavci kažu da je COP 4. To znači da za 1 kWh struje dobijate 4 kWh grejanja. Ali to važi samo pri plus 15 stepeni. Proizvođači i prodavci nikada ne pominju da COP opada. Oni u reklamama prikazuju samo maksimalnu vrednost, testiranu u idealnim uslovima. Već na nuli COP opadne za više od 50%. Zimi, kada je minus 5, COP pada na 1,5 ili čak 1,2. To znači da pumpa troši skoro kao običan grejač. I tada se uključuje elektrokotao koji troši 100% struje bez ikakve efikasnosti. U najhladnijim danima sistem radi najskuplje. Ljudi misle da će solarni paneli pokriti potrošnju pumpe, ali zimi paneli daju samo 10 do 20% kapaciteta. U januaru, kada je najhladnije, paneli proizvode 1 do 2 kWh dnevno, ako je sistem panela od 10 kW. A pumpa troši 15 kW.
znači da 95% energije dolazi iz mreže, po punoj ceni. I to nije besplatno grejanje, to je marketinška iluzija. Pumpa zahteva redovan servis. Čišćenje filtera, zamjena radne supstance, servis kompresora, softverske greške. Elektrogrejači se kvare, solarni inverteri se kvare, garancije često ne pokrivaju realne kvarove. Sistem koji je reklamiran kao bez brige postaje izvor stalnih troškova, a korisnici to saznaju tek kad stignu prvi ozbiljni računi. Možemo reći da je 80% toplotnih pumpi koje se ugrađuju u Srbiji tip vazduh-voda. To su u suštini obične inverter klime kojima je dodat izmjenjivač toplote, ali se prodaju po ceni 5 puta višoj od klasičnih inverter klima. Svaka od tih pumpi ima dodat elektrokotao koji se često pali i troši struju kao klasičan grejač. Majstori su dodatni problem, slabo ih ima, a za popravke se čeka i po 20 dana. Kombinacija pumpa plus solarni paneli se jedino isplati leti kada se koristi za hlađenje. Tada paneli mogu da pokriju potrošnju, ali zimi kada je grejanje najskuplje, paneli ne pomažu. SIO sistem je vrlo financijski skup, a otplata traje preko 20 godina, pod uslovom da nema kvarova i da majstori dolaze na vreme. Najčešće prevare prodavaca kod toplotnih pumpi uključuju obećanja da je COP 4, bez objašnjenja da to važi samo pri plus 15 stepeni. Ne pominju da je elektrogrejač skoro uvek aktivan zimi. Sakrivaju da većina sistema ima ugrađen elektrokotao od 7 do 15 kW. Ne objašnjavaju da pumpa nije za radijatore, već samo za podno grejanje. Ne pominju da se mora dodati još jedan sat iz distribucije zbog povećane potrošnje. Kod solarnih panela obećavaju da će paneli pokriti grejanje, iako to nije moguće zimi. Ne objašnjavaju da inverteri troše struju i kvare se. Sakrivaju da se zimi paneli često zaleđuju i gube efikasnost. Ne pominju da se garancije odnose na snagu panela, a ne na inverter ili montažu. Preuveličavaju godišnju proizvodnju, računajući letnje maksimume. Toplotna pumpa i solarni paneli nisu magično rješenje. U teoriji zvuči sjajno, ali u praksi donosi visoke račune, tehničke probleme i razočaranje. Ako ste i vi imali loše iskustvo sa ovim sistemom, pišite u komentaru. Ako planirate da ugradite toplotnu pumpu ili solarne panele, važno je da znate pravu cenu, onu koju zaista plaćate, bez akcija i bez subvencija. Toplotna pumpa tipa vazduh-voda snage 7 kW košta oko 3200 eura, modeli od 9 kW idu do 4000 eura, a jače verzije prelaze 4000 i 500 eura. To su cene bez instalacije. Montaža, razvod cevi i elektrozaštita dodaju još 700 do 1200 eura. Većina tih pumpi ima ugrađen elektrokotao od 7 do 15 kW, koji se automatski uključuje zimi. Troši struju kao TA5, ali se ne reklamira. Zimi elektrogrejač često radi više nego kompresor. Sistem voda-voda zahteva kopanje 2 bunara. Cena bušenja i opreme ide od 2000 do 3500 evra, plus elektropumpa koja troši 1 do 2 kW konstantno. Ukupna investicija prelazi 6500 evra. Zemlja-voda sistem zahteva bušenje ili polaganje kolektora. Cena ide od 5000 do 10000 evra, u zavisnosti od terena. Efikasnost je dobra, ali investicija ogromna. Solarni paneli se nude u paketima od 5 do 10 kW. Sistem od 5 kW sa inverterom i montažom košta oko 6400 evra, dok 10 kW ide preko 10.000 evra. Inverteri se kvare, a garancije često pokrivaju samo snagu panela, ne elektroniku. Kombinacija pumpa plus paneli košta najmanje između 13 i 16.000 evra, bez baterija i pametnih kontrolera. Ako sve radi idealno, sistem se isplati za 15 do 20 godina, ali ako dođe do kvara, čekanja majstora ili zamene invertera, otplata se produžava. Servisna intervencija košta između 50 i 130 evra. Zamena kompresora ide i do 1000 evra, a inverter za panele košta između 700 i 1200 evra. Čišćenje panela zimi je obavezno, jer zaleđeni paneli ne proizvode ništa. Ulazite u višu tarifnu zonu, a računi rastu.
sistem koji je reklamiran kao jeftin, postaje skuplji od klasičnog grejanja. Zato pre kupovine gledajte celu sliku. Uređaj, instalaciju, servis, potrošnju i vreme čekanja. Jer grejanje nije reklama. Grejanje je račun koji stiže svakog meseca. Sljedeći video pravimo kao demant, sa vašim iskustvima i dodatnim analizama. Ako cenite ovakvo razotkrivanje, podržite kanal članstvom. Vidimo se u sljedećem klipu. Nalazite se na kanalu Radionica, ostanite do kraja, hvala.